أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة وصاروا بذاتي نشيد الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وقال ربنا في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Zahvala pripada gospodaru svjetova koga naš Allah subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put zaista je upućen a koga ostavi u zabludi, neće mu naći nikoga ko će ga na pravi put uputiti. Svjedočim da nema drugog istinskog Boga osim Allaha subhanahu wa ta'ala i da je Muhammed alejhi salatu wasalam posljednji Allahov poslanik poslan sa istinom. Naš gospodar je kazao u svojoj plemenitoj knjizi: O vi koji vjerujete, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikako drugačije osim kao muslimani. Zatim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Prije svega zahvaljujem Allahu subhanahu wa ta'ala, gospodaru svega stvorenog što nam je omogućio da otpočnemo u ovoj Allahove tebareke wa ta'ala kući sa ovim ciklusom predavanja koji nosi naziv ili naslov Upoznaj svoga gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala kroz njegova lijepa imena. Njemu zahvaljujemo i od njega pomoć tražimo da nam olakša da završimo, ako boda, ovo što smo nanijetili. A period koji će nam uzeti, ako boda, znači ovaj ciklus predavanja, radi se znači o mnogo, mnogo predavanja, jer Allah subhanahu wa ta'ala se opisao sa mnogim lijepim, savršenim imenima i svojstvima. Tako da ćemo mi, ako boda, pokušati da kroz ova predavanja završimo tu temu i da upoznamo našeg gospodara onako kako se i on opisao u svojoj plemenitoj knjizi Kur'anu i na jeziku poslanika sallallahu alejhi ve sellem bez dodavanja i bez oduzimanja kako nas uče naši velikani, naše ulema od ehli sunneta vel džemata. Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj plemenitoj knjizi spominje svoja lijepa imena da on posljedio takva, pa kaže u suri Al-A'raf 180. ajetu وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَ فَدْعُوهُ بِهَا Zaista Allah subhanahu wa ta'ala posjeduje najljepša imena, pa ga vi dozivajte tim imenima. Znači Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas da ga dozivamo, da ga prizivamo, da molimo isključivo njegovim lijepim imenima. Koja su to lijepa imena kojima se uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala opisao u Kur'anu? Allah dželešanuhu ukazuje na vrijednost traženja znanja, ukazuje na vrijednost i veličinu znanja na mnogim mjestima u Kur'anu, a isto tako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jedan od ajeta gdje Allah dželešanuhu kaže قُلْ هَلْ يَسْتَوِ الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ Ti upita i reci da li su isti oni koji znanje imaju, koji znaju i oni koji ne znaju. Pa Allah dželešanuhu kaže إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ Zaista će pouku iz ovog pitanja, iz ovoga što Allah subhanahu wa ta'ala traži da poslanik upita umet, izvući samo oni koji su razumom obdareni. Samo će pametan shvatiti da nikada nisu isti koji znaju i koji ne znaju. Oni koji Allah subhanahu wa ta'ala obožavaju i vjeruju u njega, znači potpunim znanjem
o osobinama i imenima kojima se on subhanahu wa ta'ala opisao i oni koji to ne posjeduju, koji ne znaju. Nikada ne mogu biti isti na istim deređama, nikada ne mogu biti kod Allaha, znači na deređi, niti mogu biti Allahu subhanahu wa ta'ala tako, znači bliski. Poput onih koji su ga shvatili, koji su ga razumjeli, koji su naučili i spoznali ga onako kako to njemu subhanahu wa ta'ala dolikuje. Allah subhanahu wa ta'ala kaže na drugom mjestu: Jerfa illahu lezine amenu minkum. Zaista će Allah Đelešanu uzdići neki od vas na posebne deređe. Ko su ti koje će Allah subhanahu wa ta'ala uzdići na posebne deređe? Lezine amenu minkum. Oni koji budu od vas vjerovali potpunim imanom, oni će biti kod Allaha Đelešanu uzdignuti na posebne deređe. Allah Đelešanu kaže: وَلَذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. A onima kojima je dato znanje, oni će na deređat još više kod Allaha Đelešanu biti uzdignuti. I njima će, znači, posebne počaste Allaha subhanahu wa ta'ala biti darivane. Oni kojima je dato znanje. A ono o čemu ćemo mi govoriti, vidjet ćemo da vidite kako najveličanstvenije znanje. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže: innama jahša Allahe min ibadihi ulema. Zaista se od Allahovi robova najviše njega boje, najviše njega strahuju oni koji su učeni, oni kojima je Allah Đelešanu dao znanje. Takvi se najviše Allah Đelešanu plaši i najviše strahuju od prijetnji koje Allah subhanahu wa ta'ala, znači, pojasnju u Kur'anu i sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni koji imaju manje znanja, oni lutaju u zavodi, u tminama i nikada ne mogu biti isti. I ta svijest može biti ista poput onoga koji zna, koji dopučio suštinu onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala, znači, objavio svoje plemenitoj knjizi i sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim Allah Đelešanuhu je naredio poslaniku da traži i da moli i da dovi Allah Đelešanuhu da mu poveća šta? Imetak, djecu, porod, žene. Jedino što se prenosi u Kur'anu jest ova dova: وَقُرْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا. I reci: gospodaru moj, povećaj moje znanje. Najveća blagodat na dunjaluku je da te Allah uputi, da ga spoznaš, da shvatiš i da razumiješ ono sa čim je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A to nikako ne možeš uspjeti bez tog znanja o Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer svaka nauka se vrednuje po onome što ona izučava, što ona obrađuje. Znate li koja je ova nauka koju ćemo mi, ako Boga, znači ovdje pričati, o njoj kazivati? To je najveličanstvenija nauka koja izučava gospodara svijeta. Ko je naš gospodar? Kojem robujemo, kojeg obožavamo, kojem na sreću padamo, kojeg dozivamo, od kog tražimo, na kojeg se oslanjamo, u svim situacijama. Svi ćemo kazati Allah, ali kada shvatimo suštinu imena kojim se opisao, jedno od njegovih relijepih imena je Allah, i mnoga druga imena koja ćemo spomenuti, vidjet ćemo, a to je osnova od koje ćemo početi tako Boga. Posle ćemo, znači, dodati jedno po jedno ime kojim Allah subhanahu wa ta'ala sebe opisuje, jer kaže: وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى. Allah posjeduje najljepša imena. Pa ta imena koja on subhanahu wa ta'ala posljednje, mi ćemo uz Allahu tebareke ve ta'ala pomoć obratiti. Sve ajete koje smo citirali, koji govore o vrijednosti znanja, znate li vi koje je to znanje, drago braći i sestre? To nije znanje koje se danas plasira. Da postaneš inženjer, naučnik, profesor, doktor i slično. Ovo znanje sa kojim Allah subhanahu wa ta'ala ovdje posebno ukazuje
je znanje sa kojim su došli poslanici od prvog do posljednjeg, a svi su oni opisivali gospodara svjetova. To je znanje o Allahu subhanahu wa ta'ala. Znanje u njegovoj plemenitoj knjizi, o sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer Imam Malik je kazao, kad je upitan šta je to znanje, rekao je qala Allah, ono što kaže Allah i što kaže qala Rasul, što kaže njegov poslanik. To je znanje. To je najbolje znanje sa kojim se možeš okriti. To je znanje koje će tu vest u džennet ako budeš radio po njemu. Džahil koji je neznalica i onaj koji ih zna, nikada nisu isti. Niti mogu biti isti. Ko može osjeti slast imana? Da li može čovjek koji ne zna o Allahu osjeti slast imana, onaj koji zna o Allahu tebareke ve ta'ala? Nikada ne mogu. Zato mi, draga braćo, večeras uz Allahu tebareke ve ta'ala pomoć ćemo spomenuti nekoliko govora našeg selefa i hadisa poslanika alejhi salatu vesselam koji ukazuju na veličinu ovoga znanja. A vrijednost izučavanja ovih imena, o tome se može govoriti i tom knjige napisati. Koja je vrijednost, znači izučavati Allaha tebareke ve ta'ala imena. Mi ćemo čas spomenuti ukratko, a iz toga ćemo vidjeti kolika je vrijednost. Zatim u narednim predavanjima, znači nekoliko predavanja će biti, možemo kazati, uvodna predavanja prije nego što otpočnemo sa Allahom tebareke ve ta'ala lijepim benima, znači ime po ime. Prije svega ćemo spomenuti šta znači u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem inna lillahi tis'atan wa tis'ina isma. Zaista Allah posjeduje 99 lijepih imena. Men ahsaha dakhala al-dženne. Koji bude naučio, ući će u džennet. Hadis je vjerodostojan, Buharija ga bilježi. S tim, znači da ovaj hadis, u njemu znači može se priča i može se govori. Zbog čega? Zato što poslanik sa sredem govori da Allah ima 99 imena. Znači, meselu koju ćemo raditi, inšalav, da li Allah šan ima isključivo 99 Allahovih lijepih imena, da su ograničena brojem, ili ima više od toga? Počnemo oko voda prije nego što počnemo govoriti o Allahovim lijepim imenima. Zatim riječ ovdje koja je došla u hadisu, ahsaha, koji bude naučio, šta ona znači? Da li je to samo naučiti, znači napravo 99 imena, ili nešto drugo? Spomenut ćemo govore, znači selefa uleme, šta su kazali po pitanju toga. Zatim poslije toga, ovih 99 imena koje mi danas čitamo i čitamo po levhama i po knjigama i svudje negdje možemo naći ta Allahova lijepa imena koja su ispisana, da li su to imena koja je poslanik alejhiselatu vesselam spomenuo? Da li su, znači, imena došlo u hadisu, da su govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ili je to govor nekog od ravija koji su prenosili hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa ćemo spomenuti govore i zaključak, ono što je najispravnije, odnosno što je ispravno i prihvatljivo od toga. Poslije toga ćemo spomenuti pravila vezana za Allahova tebareke ve ta'ala lijepa imena. Ne možeš učiti Allahova lijepa imena ako ne znaš pravila koja je postavio ehli sunnet vel džema. Zbog čega? Zbog toga što su mnogi novotari koji su došli poslije poslanika alejhiselatu vesselam iz zlatnih generacija pokušali da dodaju imena koja nisu od Allahovi tebareke ve ta'ala imena, ili da oduzimaju Allahova tebareke ve ta'ala imena tako što su negirali sva Allahova imena, sva Allahova svojstva neuzubila, poput džehmija, ili koji su priznali Allahova lijepa imena, ali su negirali svojstva poput sekte, znači mu'tazila, ili koji su prihvatili, znači, samo jedan dio Allahovi svojstva savršenih osobina, negirali, odnosno prihvatili i potvrdili Allahova lijepa imena, ili znači ćemo prihvatiti sva Allahova tebareke ve ta'ala svojstva, onako kako to dolikuje gospodaru svjetova i njegova lijepa imena, onako kako je potvrdio ehli sunnet. O tome ćemo, znači, govoriti, i ova pravila su jako bitna. Kad ta pravila završimo, uz Allahu tebareke ve ta'ala pomoć radit ćemo jednu meselu koja je jako bitna, to je ilhad. Odstupanje od Allahovi tebareke ve ta'ala lijepih imena, jer Allah što kada kaže وَلِلَّهِ لَسْمَاءُ الْحُسْنَى. Zaista Allah dželešanu posjeduje lijepa imena, fed'uhu biha, i vi njima dozivajte njega, uadari lazina yulhidune bi esma'ihi. I klonite se, izbjegavajte, bježite od onih koji Allahova imena izvrću, iskreću njihovo značenje.
Znači, ovaj ilhad je spomenut u ajetu istom, gdje vaš on potvrđuje, a zatim, znači, negira taj ilhad i tu vrstu ilhada, iskretanja, izvrtanja, pa ćemo vidjeti šta znači iskretati i izvrtati Allahova tebareke ve taala lijepa imena, njihova značenja i kakva je kazna za one koji to čine. Poslije toga ćemo ući i otpočeti sa Allahovim tebareke ve taala imenima, odnosno sa Allahovim lijepim imenom Allah. I tog trenutka, u tom predavanju spomenut ćemo najveličanstvenije, najuzvišenije, najodabranije Allahove tebareke ve taala ime, koje je, znači, poslanik sallallahu alejhi ve selleme nagovijestio u hadisu da Allah dželešanu ima ismu, znači ismul azam, najveličanstvenije, najveće ime, kada se dozove, odazove se onome koji doziva tim imenom, a kad zatraži tim imenom, Allah dželešanu mu usliša njegovu molu. I hadis je sahih. I oko toga, znači, postoji razilaženje učenjaka, znači 4 poznata mišljenja i ono ćemo, znači, da ključ sa ispravnim mišljenjem. To je ukratko, znači, o našem planu i programu kako ćemo, znači, ući u Allahova tebareke ve taala lijepa imena. A večeras ako god da govorimo, znači, o vrijednosti izučavanja ove nauke. Rekao Ibn Kajim rahimahullah. I ovo je jako, znači, bitno da shvatite, da razumijete koliko je značenje i na koliku je stvar ukazao, znači, Ibn Kajim rahimahullah kada je kazao ovu stvar. Kaže, ko spozna Allaha njegovim lijepim imenima i savršenim svojstvima, zavolit će ga u što nema sumnje. Ko spozna Allaha njegovim lijepim imenima i savršenim svojstvima, zavolit će ga u što nema sumnje. Koliko danas ljudi voli Allaha subhanahu wa ta'ala? Ili koliko ljudi je svjesno ili zna da ga Allah subhanahu wa ta'ala voli? Koliko smo se uposlili sa ovom naukom da izučavamo, znači, Allaha subhanahu wa ta'ala, da ga, znači, spoznamo kroz njegova lijepa imena i njegova savršena svojstva? Malik ibn Dinar, rahimahullah, je kazao, napustili su stanovnici Dunjaluka, a da nisu osjetili ono što je najljepše na Dunjaluku. Napustili su stanovnici Dunjaluka, a da nisu osjetili ono što je najljepše na Dunjaluku. Što je to najljepše? Mi se pitamo, a su ga pitali oni koji su ga slušali, pa su kazali, a šta je to najljepše na Dunjaluku, o Ebu Jahja, jer mu je kunija i nadimak bio Ebu Jahja. Šta je to najljepše? Kaže on, radijallahu anhu, odnosno rahimahullah, spoznaja Allaha azza wa džal. Da ga spoznaš, da saznaš ko je tvoj gospodar koji se opisao sa tolikim lijepim imenima i savršenim svojstvima. Jer to mora biti značenje, mora biti, znači, nešto veliko. Čim se Allah subhanahu wa ta'ala sa tolikim imenima opisao? Arapi kada kažu da sejf, sablja, ima nekoliko imena, kažu da tu ukazuje na šta? Na veličinu sablje. Jer kažu što neka stvar ima više imena, sve, znači, jačih značenja. Sve jačih značenja. Allah subhanahu wa ta'ala, ono što nam je poznato iz ovog hadisa, 99 imena, a mi kazat ćemo, kodimo radu tu meselu, da ima daleko više Allah subhanahu wa ta'ala imena od ovih 99. Zamislite da te moći i te veličine, da se opiše tolikim savršenim svojstvima iz svakog tog svojstva se izvlači zapisci. Odnosno, znači, uzimaš koliko ti si u mogućnosti da se okitiš tom osobinom kojom se okitio Allah subhanahu wa ta'ala, s tim da Allah subhanahu wa ta'ala ima tu potpunu osobinu, savršenstvo te osobine, dok će mi uzeti samo jedan dijelić koji je pohvalan da se uzme, dok neke osobine ne možemo uzeti kao osobina gordosti. Jer Allah subhanahu wa ta'ala je pokudio i zabranio da se robovi ohvale jedni za drugi. Kibr. Ali po pitanju Allah subhanahu wa ta'ala, ta osobina je savršenstvo. Jer njemu to dolikuje. Onako kako se on opisao subhanahu wa ta'ala. Zato, draga braćo i cijenje sestre, u Kur'anu gotovo da ne možemo naći jedan kur'anski ajet, a da se on ne završava sa Allahovim lijepim imenom, ili, znači, njegovom savršenom osobinom, ili da ne otpočinje
sa Allahovim lijepim imenom ili da ne sadrži u sredini, znači, ajeta jedno od njegovih lijepih imena. Što opet ukazuje na veličinu gospodara svjetova. Znači, kada uzmemo, kada razmislimo o kuranskim ajetima koje čitavamo, vidjet ćemo, znači, da Allah Dželešanu nekada spominje svoja lijepa imena na početku ajeta, nekada u sredini, nekada na kraju, a nekada na početku i na kraju, a nekada tri puta. Znači, što kaže da je to savršenstvo nad savršenstvom, da otpočne sa svojim lijepim imenom, zatim ga spomene u sredini ajeta i završi, znači, na kraju sa dva lijepa imena. Pa kažu, kada se spomene jedno, to je savršenstvo. Kada se spomenu dva imena, to je savršenstvo nad savršenstvom lijepih imena. Vidjet ćemo potpuni sklad posebno, znači, za osobe koje razumiju arapski jezik. Ibn Taymije rahimahullah kaže, u Kur'anu se nalaze i spominju Allahova lijepa imena i uzvišena svojstva. Zatim kaže njegovog zlata, odnosno sifatu zlatije, a to su osobine Allahovog bića, i sifatu fi'lije, osobine Allahovog upravljanja, stvaranja njegovih dijela. Znači, osobine njegovih dijela. Što znači, imamo dvije kategorije Allahovi tebareke ve ta'ala osobina. Njegovog bića, njegovog zata kojim se on, znači subhanahu ve ta'ala opisuje, i njegovih radi, njegovih dijela. Pa kaže svojstva upravljanja, koja su druga, znači, kategorija, i svojstva, znači, njegova vlastva bića, su više spomenuta u Kur'anu od čega? Od opisa dženneta, od hrane koja će biti u džennetu, od uživanja koja će biti u džennetu, bilo čega drugog. Znači, Allahove osobine koje opisuju njegov zat, njegovo biće, subhanahu wa ta'ala, i njegove radnje su više spomenute u Kur'anu od opisa dženneta i onoga što će biti u džennetu, od hrane, uživanja, pića, hurija, ono s čemu se mi divimo i što volimo da slušamo, a u suštini nekada preskačemo one bitnije stvari koje su nam, znači, tekako važnije da ih shvatimo i da ih naučimo i da ih spoznajemo. Zatim, mi znamo, draga braćo, da je najveličanstveniji ajet u Kur'anu koji? Ajetul Kursi. U Bejbinu Kab, kad ga je poslanik alejhiselatu vesselam pitao koji je najveličanstveniji ajet u Kur'anu, odgovorio, znači, da je to Allahu la ilaha kako da je to kursi? Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Znači, da nema, da je Allah taj koji nema istinskog Boga osim njega, i onda se opisuje al-hayyul qayyum, živi i vječni. Iz ovoga, znači, Ibn Taymije, Ibn Qayyim i drugi učenjaci zaključuju da je, zbog toga što je najveličanstveni ajet, da su ovo ta imena koja su najveća Allahova tebareke ve ta'ala imena, zato što se nalaze u tom ajetu koji je najveličanstveni ajet u Kur'anu. Međutim, nije nam to sada tema. Tema nam je, znači, zbog čega je najveličanstveni ovaj ajet? Upravo zbog toga što ulema kaže da se Allah subhanahu wa ta'ala opisao sa mnogim osobinama. I znači sa puno lijepih imena u ovom kur'anskom ajetu. Ovo ćemo, znači, imati posebnu temu gdje ćemo spominjati detaljno, znači, u ajetu Kursi. Ali zbog čega, znači, zbog čega je najveličanstveniji? Upravo zbog toga što obuhvata i sadrži, znači, mnogo Allahovih lijepih osobina i lijepih imena. Zatim, najveća sura u Kur'anu je Umul Kitab, Fatiha. Gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadis bilježi isto Buharija koji ovaj prije, znači, da kaže, tako mi Allaha, da Allah Dželešanu nije spustio Kur'an, niti u Tevratu, niti u Inđilu, niti Zaburu, niti Kur'anu, kao što je sura Fatiha. Ni jedno, znači, svijetoj knjizi od prije, znači, Kur'ana, nije objavljena sura poput sure Fatiha. I ona je, znači, najbolja i najjačijeg značenja. Kada pogledamo, kažu učenjaci, kada pogledamo, znači, šta, o čemu govori sura Fatiha, vidjet ćemo da Allah Dželešanu se opisuje sa mnogim imenima i svojstvima u toj više nego što spominje sudnji dan.
Znači sura više spominje Allahove lijepe imena i savršene svojstva nego što opisuje sudnji dan i dešavanja na sudnjem danu. Opet vidimo zbog čega je značajna, zbog čega je velika, zato što opisuje gospodara svjetova. Gospodara svjetova, njegovim znači lijepim imenima i savršenim svojstvima. Zatim kada pogledamo u treći hadis gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je kul huvallahu ehad odgovara trećini Kur'ana, da sura znači kul huvallah odgovara trećini Kur'ana. O čemu priča sura? O čemu govori sura? O svojstva milostivog. Opisuje gospodara svjetova. Znači čitava sura koja odgovara trećini Kur'ana opisuje znači Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato Ibn Tejmije kada kaže, kada govori zbog čega je ona znači u tolikoj vrijednosti, naspram drugih sura, kaže Kur'an govori o tri nauke. Prva nauka jeste znači govori o tevhidu. Druga znači govori o istoriji i treća o šerijatskom pravu. A sura kul huvallah govori o čemu? O tevhidu, o Allahu subhanahu wa ta'ala, o sifatima, o lijepim Allahom i tebareke wa ta'ala imenima. I zato kaže odgovara trećini Kur'ana. I vidimo znači sve tri ove stvari koje smo napomenuli da je onaj vrijednost toga isključivo zbog što sadrže u sebi znači opis Allaha subhanahu wa ta'ala. I vidimo znači da ukazuje na posebnu znači vrijednost izučavanja te nauke, da istražuješ, da žudiš, da spoznaš gospodara svjetova. Vi znate primjer osobe koja je mnogo za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem mnogo učila o namazu kul huvallah. A svako rekao što kul huvallah, on se pati. Pa su ashabi se htjeli žaliti poslaniku sallallahu alejhi ve sellem zbog čega toliko uči, a druge sure za kul huvallah vahad. Pa je došla znači osoba poslanika sallallahu alejhi ve sellem i na upit zbog čega, kaže zbog toga što ta sura sadrži osobine milostivog gospodara. Volio je suru samo zbog čega? Zbog toga što je opisivala gospodara svjetova. I šta je poslanik kazao njemu? I tebe Allah subhanahu wa ta'ala voli. Allah ga zavolio zbog onoga što on voli gospodara, zbog njegovih svojstava. Zato Ibn Tejmije kaže, ovaj hadis pojašnjava i ukazuje da Allah subhanahu wa ta'ala voli onoga koji voli da spominje njegova lijepa imena i savršena svojstva. Allah voli onoga koji voli da spominje Allaha, znači kroz njegova lijepa imena i savršena svojstva. Kao što je znači ovaj ashab volio da spominje i veliča gospodara svjetova učeći ovu plemenitu i veliku znači suru u Kur'anu. Šta prouzrokuje znanje o ovim lijepim imenima i savršenim svojstvima? Prouzrokuje habibi da spoznaš gospodara svjetova, strah poštovanje u tvom srcu, da Allaha subhanahu wa ta'ala obožavaš, da njemu robuješ, da se na njega oslanjaš, da od njega tražiš. Znači, kada vidiš kolika je to veličina, koliki je tvoj gospodar, kakve osobine ima, kakva lijepa imena i ta značenja, kada kaže Alim, Sami, Al-Basir, čuje, znači, apsolutno se čuje, apsolutno se vidi, apsolutno znači, onaj, ništa mu skriveno nije. I ta činjenica, ta iman uđe u tvoje srce, kako ćeš onda raditi nešto što će Allah subhanahu wa ta'ala nije zadovoljno? Kad kaže Al-Qadir da je svemoćan, zar se možeš bojati nekoga, strahovati od nekoga, kad znaš da je gospodar svjetova na tvojoj strani, Al-Aziz moćni? Ovo su samo skraćena značenja od onoga što zaista ta imena nose u sebi. Znači, ukratko rečeno, ta ima moćni. Ta moć se opisati, veličina te moći se opisati onako kako se opisalo, znači ili Allah subhanahu wa ta'ala, ili poslanik, ili selef, govoreći Allah subhanahu wa ta'ala. Zato nam je obaveza, draga braćo, da spoznamo, da naučimo i izučimo ova lijepa imena. Da upoznamo našeg gospodara, da bi ga obožavali onako kako njemu subhanahu wa ta'ala dolikuje. Jer pogledajte koliko osoba danas ima koji nisu spoznali gospodara svjetova. Zar nije ružno da uživa u blagodatima života,
u jelu, u pići, u piću, u hrani, u uživanjima svim, znači na dunjaluku, a ne zna ko je njegov gospodar, ne zna ko je Allah, ne zna šta traži taj Allah od njega, niti mu robuje, niti mu zahvaljuje, ni u kakvom slučaju nije spoznao gospodara svjetova. Zato je on taj koji ne zna i ne može nikako biti isti poput onoga koji je sve ovo saznao, znači i zna i spoznao je svoga gospodara. Vi znate da u namazu kada se poredamo u safu, da je neko iskreni, predani, pobožni, neko se i rasplače i suzu pusti, sjeti se veličine i svega toga. Neko razmišlja o svim dunjaličkim stvarima koje znači ili problemima ili poslovima koje treba obaviti ili koje već ima po sebi. Dok drugi znači potpunosti je skrušen u svom namazu. Šta je razlog tome? Upravo vas poznaje, dragi brate. Upravo vas poznaje gospodara svjetova. Onaj koji ga spozna i vidjet ćemo one prelijepe primjere oni koji su ga na najljepši način spoznali. To su ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad je ušao ovaj iman u njihova srca, nestalo je habibi, znači najmanje trunčice šeka sumnje. Poslanik 13 godina je pozivao u Meki ovim osobinama, ovim značenjima. Ko je Allah? Značenje imena Allah. Da samo njemu robuješ. Da samo njemu sežu činiš. Da samo od njega tražiš. Da se kloniš svih lažnih božanstava. Da ih sve negiraš. Da nijedno godine priznaješ, osim el ilah, ilahu kum ilahu vahid. Vaš Bog je jedan Bog. Vaš gospodar je jedan Bog. Nema više bogova koji je najzaslužniji i koji je apsolutno zaslužan, samo on, da se Bože njemu sreća čini. Koji je, znači, Halik, 13 godina, Halik, i stvorio i nebesa, stvorio zemlju, ono što je na zemlji, ono što je u zemlji, na kopnu, na moru, u moru, nebesima, gospodar stvoritelj svega. Razik koji daje opskrbu i koji spušta od ozgo sa nebesa svojim robovima. To je poslanik sallallahu alejhi ve sellem 13 godina pozivao. Da je onaj, da je on, taj subhanahu wa ta'ala koji se opisao tim imenima i tim značenjima jedini, znači kad si ga spoznao da je on takav, jedini zaslužan da mu sežu činiš, da od njeg moliš, da se njemu predaš, da znaš da je on taj jedini koji ti može štetu otkloniti, koji ti može, znači, bogatstvo pribaviti, koji ti može pomoći. Znači, opisivao je gospodara svjetova 13 godina svojim značajnim i savršenim svojstvima. I ta akida kad je ušla u onu prvu generaciju, da li su je, znači, oni ikada ispustili iz svojih srca? Da li ima munafika u mekanskom periodu? Da li je postao jedan munafik između onih koji su primili din? Nije. Ne, jer je ta istina i ta iman ušao u njihova srca. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala toj najodabranijoj skupini daje da formira islamsku državu. Posle islamske države znate gdje je sve islam, znači, došao. Jer su ga spoznali onako kako treba, znači uzimali su onaj dio po dio u svojoj vjeri. Uzimali su one prioritete koji su najbitniji. Nisu došli da čitaju 15 tomova nekog dijela, a nisu skontali suštinu robovanja gospodara svijeta. Nisu odšli da čitaju, izučavaju hadisa, neke uče, a nisu skontali suštinu svog postojanja. Uči se Kur'an na pamet bez znanja o suštini njegovog postojanja. Da se manifestuje u njegovom životu. Da ostavi tragove, znači, u njegovom životu. Zato svako ime koje se spomeni od Allaha subhanahu wa ta'ala, mora da se uzme ta osobina i da se osjeti taj manifest između nas, u našem djelovanju, međusobnom, znači, kontaktu, u svim, znači, segmentu našeg života. Da se osjeti, habibi, da se ti okitio tim osobinama, da si spoznao gospodara svjetova. Zatim ćeš da shvatiš i hadise koji ti zabranjuju gibet, i hadise koji ti zabranjuju nemimet, i obavezu namaza, i obavezu zekata, i posta, i hađa, i selama, i svega toga će shvatiti, vjeruj mi, kad zamučiš ova imena i njihovo značenje. Zbog čega ti je to sve? Zbog tebe. Ali će znati zbog te velike važnosti, kada shvatiš Allaha subhanahu wa ta'ala, kada ga upoznaš kroz ta lijepa imena i savršena svojstva, sve će ti biti lakše da prihvatiš
te hadise koji ti govori o tome. Jer kad si ga spoznao imenima koji ti govori o murahebi, da je on znači da ti je svijest uvijek takva, da je on taj koji je iznad tebe, da te motri, da te prati, da mu ništa nije skriveno, znači ćeš moći pričati gibet, nemime, znači ćeš moći nekoga govarati, znači ćeš moći nekoga potvarati ono što nije istina, dodavati, oduzimati, znači ćeš moći da se zanimaš takvim stvarima, niješ moći habibi, jer ti ne da taj iman i spoznaja o ta lijepa imena savršena značenja. Allahovi te bareke ve taala osobina. I to su razlike. Oni koji sebi dozvole, zato se kaže da su to kebair, veliki grijesi. A veliki grijesi kad se nađu kod čovjeka, onda se opiše da njegov iman stagnira i opada. Ne raste, ne može biti istog imana u svakom pogledu, u svakom trenutku. On čini masijet, čini nepokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Ta svijest Allah mu je opala, dozvolio je sebi da čini te grije, njegov iman opada. Nije znači na istom stepenu. Poput onoga koji raste sa imanom, stalnim, znači ibadetima, stalnom, znači spoznajom, veličanjem, slavljenjem Allaha te bareke ve taala. I onda sve to ćeš moći da slažeš kockice u ovoj vjeri. Do onog potpunog nekog savršenstva spoznaje, koliko te Allaha te bareke ve taala otvori od toga. Pogledajte što je kazao Ebu Kasim el-Asbahani, rahimahullah. Kada je govorio o pojašnjenju važnosti izučavanja Allahovih lijepih imena i savršenih osobina. Pa kaže, prvo što je naređeno, što Allah subhanahu wa ta'ala naredio svojim robovima, jeste spoznaj Allaha tebareke ve ta'ala. Kako? Prvo što je naređeno, što Allah subhanahu wa ta'ala naredio svojim robovima, jeste spoznaj Allaha subhanahu wa ta'ala. Kako? Allah dželešanu kaže, fa'alem ennehu la ilaha illallah. Fa'alem. Imperativ od glagola, znati. Znaj dobro da nema drugog istinskog Boga osim Allah. Znaj, kako ćeš znati ako nisi spoznao? Znaj da nema znači drugog istinskog Boga koji je zaslužan da se obožava osim Allah subhanahu wa ta'ala. Kaže, zato je potrebno da muslimani znaju Allahova imena i njihovo značenje. Zato je potrebno da muslimani znaju Allahova, znači lijepa imena i njihovo značenje, kako bi Allaha veličali, kako bi Allaha slavili onako kako mu dolikuje. Znači to ćeš uspjeti samo spoznajom Allahovih lijepih imena, da će znati kako to Allahu subhanahu wa ta'ala dolikuje da ga slaviš. Pa kaže, kada čovjek, a to je sad naša situacija, naše stanje, kada čovjek želi da uda nekoga, da uda svoju čerku. O čemu se raspituje? Prvu znači stvar koju pita o mladoženji, ko je, kako se zove? Ime oca, znači djeda, porijeklo, pita imena. Prvo znači što pita imena. Ide, kaže, do te mjere, znači do najmanjeg detalja. Toliko se raspituje. O čemu? O stvari koja je bitna i koja je nebitna, znači kada se uzme u obzir, znači o čemu mi govorimo. Došao čovjek sa ženi, ti pitaš kako se zoveš, kako ti je otac, odakle si, šta si, raspituješ se. A kaže, a Allah Đelešanu je stvoritelj naš. A mi se ne raspitujemo, mi se ne interesujemo ko je on, kakvim se imenima opisao, kakva su značenja tih imena, što ona obuhvataju, što ona sadrži, što ona traži od nas. Ime, kada Allah što kaže, da je on, znači, El Ilah. Nije to ime samo, znači, da se Allah što pisao ti imenom. To ime zahtijeva i traži od tebe, Habibi. Kad spoznaš i kad znaš suštinu značenja, da to prihvatiš i da radiš po tom imenu. Nabrajati Allah, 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 hu, i da se vraćiš na hu, skrati skrot, bez poznaje ti značenja, nemaš fajde od toga. Fajda ti je znači kada saznaš i spoznaš zbog čega se opisao, šta to ime, koju tajnu nosi u sebi, zatim znači prihvatiš i radiš po tome, tek tada možeš kod Allaha te bareke ve taala očekivati znači veliku nagradu. Zato kaže na kraju, zato smo najpreći da spoznamo i znamo njegova imena i njihovo značenje. Najpreći, Habibi, da spoznaš Allaha,
njegova imena i njihovo značenje. Da uložiš maksimalan trud na putu, znači da dođeš do toga. I nažalost, danas smo mi u Bosni uskraćeni ove nauke. Uskraćeni smo, znači, spoznaje Allaha subhanahu wa ta'ala kroz njegova lijepa imena i savršena svojstva. Još uvijek nećemo naći djelo koje u potpuno znači pojašnjenje ovih Allaha subhanahu wa ta'ala imena, što traže, što zahtijevaju, znači, od nas. Poslanik alejhi salatu vesselam, kada je Muaza ibn Džebela slao u Jemen, jedan od hadisa koji ukazuje, znači, na prvu stvar koju je tražio jeste da kaže: inneke taqdemu ala qawmi ahli al-kitab, zaista ćeš ti doći narodu koji su od kršćana i židova, ahli al-kitabije. Pa kaže u nastavku: falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi ibadatu Allah. Prva stvar koju ćeš ih pozvati da čine i rade ibade, znači da robuju, ibade čine kome? Dopunjava samo isključivo Allahu subhanahu wa ta'ala. A pogledajte šta je nama dokaz. Dokaz je nastavak hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje kaže: فَإِذَا عَرَفُوا اللَّهَ فَأَخْبِرْهُمْ A kada spoznaju Allaha. Razumijete, znači, dokaz našeg govora. فَإِذَا عَرَفُوا اللَّهَ, kada budu Allaha spoznali da je on zaslužan da mu se ibadet čini, pa mu se odazvali u tome, tek tada hi fa ahbiruhum, tek tada hi obavijesti da im je Allah Đerašanu šta? Propisao 5 dnevni namaza. Tek tada. Prvo, da se pojasni ko je Allah subhanahu wa ta'ala, zbog čega je jedino zaslužan se njemu samo ibadet čini. Pa kada to spoznaju, kada to shvate, kada to razumiju, tek tada im kaže: Allah te duži da klanjaš 5 dnevni namaza. Ne, habibi, preskače sve ovo i kaže: klanjaš li ti? Ne klanjaš, ovo bila, moraš klanjati. Kome da klanja, kome da robuje? Imana u srcu nema i zato smo mi, znači, hušu bun musanade, balvani šuplji. Kakve koristi imamo kada je šupaj balvan, on okolo fino ukrašen, sređen, diviš sa njemu, uzmeš da ga isjeba, da ga naložiš, nikakve koristi, nikakve jačine, šupalj, truvo iznutra. Takav su, znači, takve su osobe koje nisu Allah tebarek ve taala spoznale, a prikazuju se, znači, i miješaju se sa ljudima, a ljudi misle da su oni njihovim spoljašnjim izgledima prepuni imana. I ta iman i nosi. Ne, oni koji su bili ukrašeni tim potpunim imanom su ashabi, pa znamo kako su išli i kako su oslobađali, kako su žrtvovali, kako su lagali sa svojim metak na Allahom tebareke ve ta'ala putu, kako se nikoga nisu bojali osim Allaha subhanahu wa ta'ala, kako su svakom trenutku gledali kako će pomoći Allahu tebareke ve ta'ala vjeru. Jer su bili ti koji su naučili, shvatili ovo što im mi govorimo, pokušamo govoriti. Ibn Qayyim rahimahullah je kazao da je ključ božanske dave sa kojom je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u spoznaj gospodara svjetova. Na drugom mjestu kaže, znači ključ, na drugom mjestu kaže sve dave, svi pozivi koji su, znači, sa kojima su došli svi vjerovjesnici, obuhvataju, kruže oko 3, znači, stvari. Svi vjerovjesnici koji su došli sa davama, sa pozivima, sa, znači, pozivom ka Allahu subhanahu wa ta'ala, kruže oko 3 stvari. I ovo je jako bitno. Prva stvar je, kaže, spoznaja gospodara kojeg dozivamo. Spoznaja gospodara kojeg dozivamo kroz njegova lijepa imena i savršena svojstva i svojstva njegovih dijela, njegovih radnji. Stvorio nebesa, tebareke ve ta'ala. Stvorio zemlju, tebareke ve ta'ala. Stvorio ono što je u njima, subhanahu ve ta'ala. Znači, da spoznaš kako se opisao svojim savršenim svojstvima i da spoznaš kako je, znači, stvorio sve ovo, te osobine njegovog stvaranja, te moći koju Allah subhanahu wa ta'ala posjeduje. Zato si kakav jaš gospodar? Kako može čovjek osjetiti neki strah nečega? Kada mu ova akida uđe u srce, neće se plaši ničega. Zato ćemo vidjeti one primjere od ashaba, tabina i ostali, došao da klanja Allahu akbar, lav. Krenuo za njim, on namazio. Vidi, sve ništa. On završao nas, salamu alaikum,
i traži hranu na drugom mjestu. Lavo okrene se jedan u stranu. Zato što je znao i u njegovom srcu je bila istinska akida, ubjeđenje da je Allah Dželšanu stvoritelj i životinja, i ljudi, i džina, i svega. To ubjeđenje je ušlo u njegovo srce i znao da je Allah Dželšanu gospodar i te životinje i njega. Ako je propisao, desit će se što je propisano, ako ne, znači gospodar u mojoj strani, udalji ga od mene i lav posluša i ode. Osoba koja je gledala šta se dešava, kaže, od straha prenose rivajet da je osjedla na drvetu od prizora koje znači se dešavalo ispred toga. Mi znamo mnoge keramete koji su se desili Allahom evlijama, Sad ibn Abi Waqqas, znači šta je sve doživio, Omer radijallahu anhu, kakvu je basiru imao kada pogleda čovjeka, zbog čega su takvi ljudi, znači odlikovani bili, Ebu Bekr radijallahu anhu, Osman, Ali i ostali, znači u svojoj pronicljivosti. Zbog akide i ubjeđenja imana ovih značenja u njihovim srcima, dragi braćo. Čovjek se poziva da je vlija, osnovni stvari ko sebe nije. Kaže, on je vlija, on nešto vidi, čuje, podoziva to. U osnovi nije spoznao gospodara svjetova. Zatim, sa kojim dijelom dokazuje da ovo znači zaista posebno kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Nego čisto, znači nema dijela, nema ništa, ali on je vlija. Kod Allaha je na posebnoj ređi, vidi i priča ono što niko niti vidi, niti čuje, niti može, ali on može. I to je taj izgubljeni, znači, parametri koje mi gubimo, a ne vraćamo se na ovu suštinu. Znači, prva je bila, spoznaje gospodara kojeg dozivamo kroz njegova lijepa imena i savršena svojstva i svojstva njegovih radnji. Druga stvar, znači, zajedničko svih poslanika, ili dava koja kruži oko svih poslanika, jeste spoznaja puta koji nas vodi ka Allahu subhanahu wa ta'ala, a to je njegovo spominjanje, njegovo veličanje, da spoznaš kako Allah te barek ve ta'ala da spominješ, kako da ga veličaš, kako da mu zahvaljuješ, kako šukr da mu činiš. I onda zaključuje i kaže, sve to kad budeš radio, veličio, slavio, zahvaljivo, trebaš da imaš i da sadržiš kod sebe dvije osobine, a to su vrhunac ljubavi prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Vrhunac, zato radiš iz potpune ljubavi i predanosti gospodaru svjetova, a zatim, znači, pored toga, vrhunac poniznosti prema gospodaru svjetova. Srce otišlo, nemate, nisi tu. Allaha veličaš, Allaha slaviš. Da si ponizan, Habibi, kada Allaha veličaš, kada Allaha slavi, znači vrhunac te poniznosti. A ta vrhunac te poniznosti može se ogledati u namazu kada čovjek skrušeno, prepušten Allahom. Znači to je poniznost, ono što mi vidimo, znači na klanjačima. Kako je ponizan pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Tu poniznost traži Ibn Kajim ovim pojašnjenjem. Kada ga slaviš, kada ga veličaš, kada mu zahvaljuješ, da si svjestan koga veličaš, koga slaviš, kako ga veličaš i kako ga slaviš, kako mu zahvaljuješ i kako trebaš da mu zahvaljuješ. Sa potpunom, znači, sa vrhuncom poniznosti u tom trenutku i čežnje ljubav prema gospodaru svjetova. To je znači u što spozivali vjerovjesnici. Druga stvar, zajedničko njom. I treća stvar, spoznaja onoga što je obećano u kući nagrade, šta očekuje takve koji ih se odazovu, znači, poslanicima, šta ih očekuje. Oni su pojašnjavali, znači, vjerovjesnici, svi su pojašnjavali šta očekuje dženetlije u kući uživanja, a šta očekuje, znači, one koji su nepokorni, koji se nisu odazvali, davi poziv vjerovjesnika u džehennemu, da nas Allah tebare koja tala sačuva toga. Pa kaže, ukazali su na najveličanstveniju stvar šta očekuje dženetlije, a to je zadovoljstvo gospodara svjetova sa dženetlijama kada uđu, selamet njegov prema njima. I treća stvar, gledanje u njegovo plemenito lice. Svi su tu, znači, ukazivali, pojašnjavali da očekuje dženetlije. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da vas učini od onih koji će biti, znači, od ove skupine i koji će gledati, znači, Allaha subhanahu wa ta'ala onako kako njemu delukuje, a to je najljepši dan, najveća nagrada koja očekuje dženetliju, a to je da gleda onoga koga je obožavao, kome je robovao, koga je izučavao, s kojim je srce, znači, bilo predano, za kojim je žudio, čeznuo, znači, da sazna nešto o njemu više. To je ono što očekuje najveća nagrada.
I zato ljudi kada uče i kada govore o Allahu tebareke ve taala, njihova prsa se šire, želja znači se povećava da dođe što više te spoznaje. Kome on zaista robuje? Kome se sežu čini? Kome dovi? Od koga pomoć traži? I kada ga upozna i spozna na dunjaluku, znam se tek susreta sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Jer dok ga spoznaješ, upoznaješ, više žudiš da ga susretniš. Znači susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala. A zamislite kakav će to susret biti. I to je Ibn Kajim, znači u poslovnoj kasidi pojasnio, koja je dirljiva i ima onaj, kako se zove, čak i prijevoda na internetu. Možete potražiti da vidite. Zati naš poslanik alejhi salatu vesselam je podučio umet svim stvarima. Podučio je, znači, kad je podučio, kako kaže Abdullah ibn Mesud, znači svim stvarima, pa čak kako ćemo se podapirati poslije male nužde. Zamislite tek onda kako je ukazao na veličinu gospodara svjetova, kako je opisao gospodara svjetova, kako u tome, znači, uspio da poduči umet. Znači, to nijukom slučaju nije ostalo nedorečeno, niti, znači, nepojašnjeno, nego je poslanik sallallahu alejhi ve selleme pojasnio, znači, potpuno spoznajom Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer Allah Dželešanu kaže: اَوَلَمْ يَكْفِيهِمْ اَنَّا اَنْزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ يُتْلَى عَلَيْهِمْ. Zar im, kaže, nije dovoljno? Zar im nije dovoljno i nama i svima drugima što smo mi tebi objavili i spustili Kur'an da ga čitaš i učiš njima? Znači, Kur'anu, zar Kur'an nije dovoljan? Naravno da je dovoljan. Za onoga ko pamijet ima i koji razumije, znači onda je Allah subhanahu wa ta'ala opisao se u tom plemenitom, znači Kur'anu, sa svojstvima savršenstva i svojim lijepim imenima i sa svim onim što očekuje dženetlije, što očekuje neko koji su na suprotnom putu. Znači, kao što smo kazali na temin govor o tri stvari o kojima govori Kur'an. Zatim kaže: inne fi zalike le rahmete wa zikra li qaumin yu'minun. Zaista je to milost od Allaha prema vama. Što je Allah Dželešanu učinio Kur'an, da ga, znači, spustio, objavio, učinio ga dostupnim da ga čitate i čitavate i učite, da izvlačite pouku, da ga slijedite, znači to je rahmet od Allaha subhanahu wa ta'ala. I ne samo to, wa zikra, i znači opomena kome, li qaumin yu'minun, narodu koji zaista vjeruju. Znači samo takvi će opomenu uzeti, samo takvi će koristiti oni koji budu vjerovali u njemu, u njega, znači. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: kad taraktukum ala al-bayda layluha kanahariha. Zaista vas ja ostavljam na čistoj stazi. Čista staza koju je poslanik sallallahu alejhi ve selleme ostavio. Njena noć je poput njenog dana. Pogledajte kako poslanik sallallahu alejhi ve selleme opisuje svoju stazu. Sunnet, vjeru koja ostaje, znači, iza njega. Pa kaže: la yazigu anha ba'di illa halik. I neće odstupati od njih, neće zalutati od njih, osim onaj koji je halik, koji će biti upropašten. Samo takav, znači, ko skrene sa ove svjetle staze, koja je jasna, znači, u toku noći, u toku dana, potpuno, znači, ista jasnoća, u toku najmrknije noći i u toku dana, ona je ista, neće sa nje skrenuti, neće skrenuti sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme, osim osoba koja je upropašten, što je, znači, na ahiretu, koja nema, znači, ikakve koristi tamo. Hadis je dokaz čemu? Da je poslanik sa svema potpunio risalu, da je upotpunio, znači, ono što je trebao dostaviti od gospodara svjetova. Zatim da je upotpunio pojašnjenje onoga koji se obožava, a to je Allah subhanahu wa ta'ala, da tu nema ništa dodati, ništa oduzeti. Ko se bude toga čvrsto držao, bit će na toj čistoj stazi. Ko bude počeo, znači, da skreće lijevo i desno, ide već u ono što se zove propast. Da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva. Ibn Kajim, kada opisuje, rahimahullah, čega su naše duše najpotrebnije, kaže: duše nisu ničega više potrebnije kao što je spoznaje gospodara, stvoritelja, njegovog spominjanja, veličanja i radosti za njim. To su naše duše potrebne. I zatim trebaju, znači, da čeznu i žude. Pa kaže: traganje za načinom koji vodi
do njegove blizine. Ovo je jedan od načina, draga braćo, znači spoznanja, izučavanje i slušanje o tome, jedan od načina koji vode Allahove tebareke ve taala blizini. Kaže, nema puta prema ovim stvarima osim sa spoznanjem njegovih savršenih osobina i lijepih imena. Želiš da upoznaš gospodara, ne ješ ga upoznati, niti ga možeš upoznati sa nekim trećim načinom, osim, znači, s ovim koji je propisan, kako se je Allah subhanahu wa ta'ala opisao, znači, sa najljepšim imenima i sa potpunim savršenim svojstvima. Kad svaki put kada rob traga da spozna o njima više, postaće znanji o Allahu subhanahu wa ta'ala i bit će mu bliži. Svaki put kada negira neko od njegovih značenja, a mi znamo koji su sekte koji negiraju njegovo značenje, bit će veći neznalica o Allahu i omrženiji kod Allaha. Kazali smo su džehmije što negirali i imena Allahova subhanahu wa ta'ala i svojstva. Zato su najveći neznalice o Allahu subhanahu wa ta'ala. I najomrženiji kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa kaže, i udaljeniji od Allaha. Allah kaže, udaljava roba od sebe onoga trenutka kada se rob udalji od Allaha subhanahu wa ta'ala. Kad se udaljiš od ove nauke, da se približiš Allahu subhanahu wa ta'ala kroz njegova lijepa imena, savršena svojstva, toliko će se, znači, udaljati zaista od Allaha subhanahu wa ta'ala. To je najljepše, znači, on pojasnio. Kaže, život čovjeka je život njegovog srca i duše, njegov govor. Kad nema života za njegovo srce, osim spoznajom njenog, znači, stvoritelja, koji treba obožavati, voliti, veličati i oslanjati se na njega. Znači, i tevekul, i ljubav, i sve pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. I to je ono što duša, znači, žudi, što treba. Samo da mi, znači, prljamo s grijesima. A da je prepustimo, znači, onome kako je stvorena, ona bi došla do ove spoznaje Allaha subhanahu wa ta'ala. Kad je svaka zamjena za ovu ljepotu koju čovjek može doći preko savršenih imena, odnosno lijepih imena, savršenih svojstava, kad je svaka zamjena je prolazna, koga mi mojiđe spoznaje Allahu, to nije u stanju ni sa čim ne dokladite. Koga ovo mi mojiđe, ova spoznaja, znači ovih lijepih imena i savršenih osobina, ne može to ničim nadoknaditi. Ne postoji, znači, način kako se može to nadoknaditi. Čudno je, kaže, stanje mnogi, kako im prolazi vrijeme i godine, a njihovo srce je prekriveno i nije u stanju da osjeti ovaj miris. On opisuje, znači, vas poznaje miris, najljepši miris koji čovjek može osjetiti na dunjalku. I čudi se tako stanje, koje, znači, mimoiđe to. Kad izlazi sa ovoga dunjaluka onako kako je na njega ušao. Ništa nije izvio, ništa nije okusio, ništa nije naučio, ništa nije spoznao. Kaže da nije osjetio ono što je najljepše na njemu. Živio je na dunjaluku onako kako žive životinje, napuštajući ga poput onoga koji je pakotirao. Nema ništa, muflis, kako je poslanik sa sebe opisao. Kad njegov život je slabost, njegova smrt tuga i njegov povratak Allahu je propast. Ko je taj koga je opisao Ibn Kajim ovdje? Onoga koji nije spoznao gospodara svjetova, kroz njegova lijepa imena savršena svojstva. Pogledajte kako je završio. Njegov život je slabost, kompletan na dunjaluku. Njegova smrt tuga, trebaš ga oplakivati, nije uspio habibi, da se sačuva džehennemske vatre. I kaže, njegov povratak Allahu je propast. Nema što očekivati kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Nije shvatio suštinu. Zato su neki učenjaci kazali, mi znamo miskin što znači u arapskom, onaj koji nema para, jel? Znaš šta su kazali selefi? Kaže, miskini su oni stanovnici dunjaluka koji su napustili dunjaluk, a nisu osjetili ono što je najljepše na njemu. Pa je rečeno što je najljepše na njemu, kazali su spoznaja i ljubav Allaha subhanahu wa ta'ala, zadovoljstvo sa Allahom kao gospodarom svjetova, zatim zadovoljstvo njegovom blizinom i želja za susretom s njim. Onaj koga spozna Allaha subhanahu wa ta'ala kako mu dolikuje, taj čezme i žudi za susretom sa gospodarom svjetova. I zato onaj koji nauči i shvati i razumije, njemu se, znači, ta želja otvara. A onaj koji nije naučio, nije spoznao, strahuje i misli da je ovo samo taj život koji mu je dat na dunjalu. Nije uopšte
ne pokušava da iskoristi, da se potrudi i strahuje o smrti. Većina ljudi koji će ovom strah, a vjernik ne plaši se smrti. Jer on žudi za tim trenutkom kad će se susreti sa voljenim onoga koga je obožavao, kome je robao, kojem je prepušten. Hoće ako Bog da stati za ovaj put, ako Bog da, znači sad je put ćemo nastaviti, nastaviti govoriti o vam lijepim imenima. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ukaboli naš trud, vaš dolazak, da nam učini da ostavi traga naše srca, na naša djela, da bude zadovoljan s nama, da oprosti nama, našim roditeljima, svim muslimanima, da uputi naše zalutale, da pomogne muslimane u čitavom svijetu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullahu khairan.